Odbornici SNSD-a i DNS-a, inače opozicija u Gradskoj skupštini, tvrde da izveštaj o radu gradonačelnika nije dobro obrazložen, a nema ni valjane zaključke koji bi bili polazna tačka za bolji rad u ovoj godini. Šef kluba odbornika SNSD-a Ivan Burić tvrdi da se gradonačelnik Mićo Mićić nije dovoljno angažovao ni u stvaranju povoljnijeg privrednog ambijenta u Semberiji. Vidimo da isti broj novih preduzeća u 2014. otvoreno je oko 280, zatvoreno 220 i 130 privremeno zatvoreno, znači to je negdje otprilike isto koliko je otvoreno, toliko je zatvoreno. Gradonačelnik nije rekao kako on, na koji način će pokušat zaposliti mlade ljude. Mi znamo da je ovdje u Bijeni ogromna kriza, da mlade ljude nemaju gdje da rade, da moraju da idu u inostranstvo, završavaju fakultete, nemaju posla. Mićić odgovara, za kreiranje poslovnog ambijenta u državi zadužena je Vlada Republike Srpske. Ako on nije dobar, onda je Banja Luka adresa na koju treba upućivati kritike. A što se lokalne zajednice tiče, ona ispunjava svoje obaveze, tvrdi Mićić. Vlada pokušava kroz ovaj set reformskih zakona da vidjeli su da je teško svakom privrednom opstati sa ovakvim poreskim opterećenjama, sa ovakvim poreskom politikom, a naša obaveza i naše su mogućnosti samo da napravimo infrastrukturu. Mi smo u tom smislu, nismo slučajno mi kupovali zemlju, nije nama, ne traje nama zemlju, to što smo uzeli od poljoprivrednog zavoda i to što smo uzeli iz agrotržnog centra, to je upravo da omogućimo ljudima da dobiju zemlju na 5 godina, da imamo šta ponuditi kad dođe strani u kad naš čovjek hoće da otvara. Odbornik DNS Risto Savić kaže da je prošlogodišnji deficit trebao da bude pokriven s nekih drugih stavki, a ne povlačenjem sredstava ostvarenih naplaćivanjem komunalnih naknada i drugih neporeskih prihoda. Od tih nekih oko 7 miliona prikupljenih sredstava, najveći dio troši sa tih pozicija na zatvaranje određenih minusa, deficita, kredita i tako dalje. Znači, ne možemo mi na uštrb infrastrukture gdje treba da se vrate ta sredstva, ne možemo mi na uštrb toga da zatvaramo te neke troškove koji su nastupili iz nekih razloga. Savić je stručnjak u oblasti poljoprivrede, teško da može komentarisati ekonomiju, kaže načelnik Odjeljenja za financije grada Bijeljine, Milorad Sofrenić, koji se osjetio pozvanim da objasni neke ekonomske pojmove. Ja mu i ne zamerim na tome. Komunalne naknade su jedan izvorni prihod opštine koji 100% pripada budžetu grada, ne dijeli se sa Republikom i taj dio ukupnog prihoda je sastavni dio budžeta koji je, evo vidite, 45 miliona, a u principu te komunalne naknade se koriste i služe za komunalne troškove grada Bijeljina. Opozicija je imala primjedbu i na rad Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća. Međutim, gradonačelnik je svjestan tog problema i najavljuje izvjesne promjene u agenciji. Prvenstveno veća sredstva iz budžeta, a zatim i zapošljavanje većeg broja radnika.